Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Čenjeni gledatelji, osvrnemo li se na životopis vjerovjesnika sallallahu alaihi ve sellem, vidjet ćemo da je on do krajnjih granica gaju umjerenost i skromnost u svakodnevnom životu ili bolje rečeno asketski način života. Ponekad je ublažavao glad sa nekoliko hurmi, a dešavalo se i da, kako kaže Noman bin Bešir, nije imao pojesti nikoliko jednu odbačenu hurmu. U vjerodostojnim predajama se spominje da se danima sa krova njegove kuće nije primječivao dim, što je znak da je danima jeo suhu i najskromniju hranu. Iako mu je nuđeno bogatstvo kako su imali najmoćniji carevi, on je ipak svojom vanštinom odavao lik skromnog čovjeka, toliko skromnog kako nam je prenio njegov vjerni ashab Ebu Bekr, prateći ga i ulazeći s njim u Medinu u vrijeme Hidžre, da je narod, ne znajući, izražavao dobrodošlicu Ebu Bekr zbog toga što je njegova odjeća bila bolja od poslanikove, ale i salatu veselam. Istinski sam se zastidio zbog toga, pričao je kasnije Ebu Bekr, neka je Allah zadovoljan s njim, koji je iskoristio prvu priliku i zamijenio svoju odjeću slabijom. Zar ja mogu biti i u čemu bolji od Resulullaha, objašnjavao je kasnije. Ebu Musa el-Aš'ari radijallahu anhu pripovjeda da je majka pravovjerni Hazreti Aisha radijallahu anha iznijela dva vjerovjesnikova, ali i salatu vasalam, odjevna predmeta, rublje i košulju koji bijahu od vrlo grubog materijala, a zatim rekla, evo, u ovome je na ahiret preselio Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Vjerni prenosioci njegovog životnog puta zabilježili su i ovo. Poslanik nije imao ni roba ni stoke, imao je samo bijelu mazgu od oružja mač i nešto zemlje. Odredio je da se prihodi sa zemlje troši na njegovu obitelj a ostatak da se preda na raspolaganje državnoj blagajni. Nije imao ništa ili gotovo ništa što bi ostavio u nasljedstvo. Čini se da je njegov mač ostao zetu Azrate Ali, a kada je donio odluku o, o svojim dobrima upitao je svoju suprugu Ajšu šta je uradila s novcem odnosno sedam dinara ili zlatnika koje je imala. Ona ih izvadi, a poslanik naredi da ih odma podijeli siromasima, rekavši da ga je sram pojaviti se pred Bogom s tolikim iznosom u svom vlasništvu. Nakon svega, za svakog koji je iskren, iskren prema sebi, uočljivo je da naš način života nizbliza ne sliči životu Allahova poslanika. Megalomanija je i takako prisutna u svakom pogledu počev od gradnje luksuznih kuća i njihovog unutrašnjeg uređenja, što je naša svakidašnja praksa molimo Allaha Đelešanhu da ne budemo od onih potomaka koji su spomenuti u Kur'anu kad uzvišeni kaže فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَدَعُ السَّلَاتَ وَتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا A njih zamijeniše nevaljali potomci koji namaz napustiše i za svojim prohtjevima i požudama pođeše. Oni će sigurno zlo proći u cilju zauzimanja što ispravnijeg odnosa nasprem ovoga materijalnog svijeta, navršimo još nekoliko postanikovi, ali i salatu wasalam, hadisa. Četiri osobine se teško mogu naći kod čovjeka, rekao je. Šutnja kao početni oblik pobožnosti, skromnost, zikr spominjanja Allaha Đelešanu i zadovoljstvo s malom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i ovo skromnost donosi čovjeku dostojanstvo i plementost. Pa budite skromni da bi vas uzvišeni Allah uzdigao. Zatim je rekao: Onoga ko živi umjereno Allah će obogatiti. Onoga ko rasipa svoj imetak Allah će osiromašiti. Ko bude skroman i ponizan Allah će ga uzvisiti. Ako se oholi Allah će ga poniziti. Ebu Umame radijallahu anhu veli da je ali i selam, savjetujući druge govorio čovječe za tebe je bolje da žrtvuješ višak jer ako ga zadržiš onda je to zlo za tebe. Niko te neće kritikovati ako budeš skromno živio. Zato počni darivati počevši od svoje porodce. Gospodaru, podari nam dobro na ovome, a i na Onome svijetu i sačuvaj nas od vatre. Oprosti nam grehe i pretjerivanja u postupcima našim. Učvrsti nas na Tvome putu i pomozi nas protiv naroda nasilničkoga. Amin. Jara Bela Alemin. Veselamu Aleikum.